Milanezija. 7 poena prednosti za Argentince. Niko se, čini mi se, ovom nije nadao u dvorani. Grčki navijači na strani Argentine i ovi potpomognuti time verovatno bolje igraju, a Đorđević pogađa napokon. 8. poen Aleksandra Đorđevića. 4. pogodak tek Jugoslavije, tačno 4. koš, 8. poen, znači za 10 minuta. Espil protiv Berića. Nema koša, tu je Tomašević ipak. Đorđević. Do kraja, da. 10. poen. Dobro je krenuo Sale Nacionale. 49-46, 3 poena prednosti. Nadam se da čujete ovo, hoćemo pobedu. Bodiroga. Ne treba se igrati brže, ta mora lopta da ide. Đorđević, da! Tako je, majstore, 13. poen. 49-49, odmah reaguje Cezar Lamas. Argentina traži time-out. Probudili su se i naši navijači. 3. time-out u ovom polovremenu preko Dela Fuentea iz velike daljine. Đorđević